crveni tepih jutros je dočekao predsjednika Crne Gore ispred predsjedništva Bosne i Hercegovine. A sinoć, ovakva dionica puta nakon što je prešao granicu između Šćepanpolja i Foče. Bolja infrastrukturna povezanost dvije zemlje zbog toga je bila u fokusu njegovog razgovora sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dvije zemlje su pokrenule zajedničku izgradnju mosta na granici, ali nadležni u BH entitetu Republika Srpska godinama odgađaju izgradnju preostalog puta. Drugi problem je dio puta od Foče do tog budućeg mosta, to jest do granice. I ja, kao što sam već rekao, apelujem na nadležne organe u Bosni i Hercegovini da stave fokus na taj dio puta. Razgovarano je i o drugim načinima infrastrukturnog povezivanja dvije zemlje. Želimo da reaktualiziramo pitanje željezničke pruge Čapljina, Trebinje, Nikšić. Želimo također da ukažemo i na važnost Jadransko-Jonskog puta koji prolazi i kroz Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu. Dvije zemlje su ranije dogovorile uspostavu integrisanih graničnih prijelaza, ali se još čeka na realizaciju do plana. Mislim da će to biti od koristi i građanima, dakle ne samo turistima, putnicima, u svakom pogledu i naravno našoj privredi. I želim da vidim pomake definitivno na tom planu, zato što znam i svjesna sam kakvu prepreku to može da predstavlja upravo za kretanje ljudi i roba. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić podsjetio je na primjer koji dokazuje da dvije države mogu uspješno rješavati otvorena pitanja. Riječ je o naknadi za potopljeno zemljište, jer je već odlučeno, odnosno da od 1. januara 2024. retroaktivno se isplati naknada od strane hidroelektrana Trebišnjice općini Nikšić u iznosu od nekih 600.000 eura godišnje. 401 milijun eura iznosila je vanjsko-trgovinska razmjena Bosne i Hercegovine i Crne Gore u protekloj godini. Obje strane saglasne su da ekonomska saradnja može biti bolja. Očekuju i nastavak dobrosusjedskih odnosa koji su preduvjet za evropske integracije dvije zemlje. Predsjednik Crne Gore se nada da bi njegova zemlja do 2028. mogla postati 28. članica Evropske unije. U tom bi slučaju, kaže, snažno podržala nastavak evropskih integracija Bosne i Hercegovine. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Sarajevo.